Povodom 30 godina rada šabačka firma Đoleks donirala je medicinsku opremu u vrednosti od 30.000 evra odeljenju nefrologije sa dijalizom opštoj bolnici. Nefrologija sa dijalizom je jedna deo sistema opšte bolnice Šabac, budućeg zdravstvenog centra, koji je prilično skroman i ovako manje vidljiv, ali nosi zaista veliki deo posla. Ja ću vas podsjetiti samo one ko ne zna, trenutno je na dijalizi, hemodijalizi, 111 pacijenata, na peritonijumskoj dijalizi 17 pacijenata, da se u Šabačkoj opštoj bolnici do sada otprilike na godišnjem nivou radilo 18.000 dijaliza i negde oko 4.000 peritonijumskih dijalize. Znači, to je ogroman posao, jako osjetljiv posao, jer je grupa, odnosno pacijenti koji su dijalizni, jako vulnerabilni sa značajnim komorbiditetima i jako osjetljiva tačka čitavog sistema. Zato velika zahvalnost pre svega firmi Đoleks d.o.o. koja je shvatila, prepoznala da je dijaliza, odnosno nefrologija s dijalizom, jedna od bitnih punktova ove bolnice i napravila ovako značajnu donaciju vrednosti od 3,6 miliona dinara, gde ćemo mi sa ovom donacijom jednog ultrazvučnog aparata, EKG aparata i po značajnom broju posteljina značajno podići nivo zdravstvene usluge i kvaliteta zdravstvene usluge u službi, a to će da se reperkutuje i uopšte na ceo sistem. Pomoć zdravstvenom sistemu grada Šapca i Republici Srbiji od strane privrednika dokaz je da se zajedničkim snagama brinemo o zdravlju naših sugrađana, istakao je gradonačelnik dr. Aleksandar Pajić. Firma je odlučila da za svaku godinu svog poslovanja po 1000 evra opredeli za Šabačku bolnicu. Njima je sutra 30 godina poslovanja i opredelili su 30.000 evra za pomoć zdravstvenom sistemu grada Šapca. Veliki značaj i velika pomoć u ova krizna vremena kada je našim sugrađanima svaka pomoć, ali pre svega zdravstvena najpotrebnija, jer se borimo za živote kako građana Republike Srbije, tako i građana grada Šapca. Firma Đoleks je uspešno poslovala ne samo u gradu Šapcu, nego na čitavoj teritoriji Republike Srbije i svojim radom pokazala da može da se uspešno posluje, ali da iz svog profita može deo sredstava da se odvoji i za ovakvu jednu dobru i pre svega društveno odgovornu aktivnost, a to je pomoć zdravstvenom sistemu grada Šapca. Unapređenje zdravstvenog sistema cilj je rukovodstva grada koje će za 15 dana raspisati tender za realizaciju projekta rekonstrukcije opšte bolnice i doma zdravlja koji će biti objedinjeni u zdravstveni centar Šabac.